S, E, S, D, S, E, S. Dunja Ivanović. Rođena je 18. januara 2007. godine. Ima brata blizanca i zajedno su u našem odeljenju. Voli da peva, crta i glumi. Više puta je osvajala nagrade na takmičenju pevanja Zlatne sirene. Omiljene igrice su joj Granny, Bad Piggies i Episode. Omiljeni crtači su joj Animaniacs i Sunđer Bob. Kad poraste želi da postane pevačica. Edin i Brody. Rođen je 8.12.2007. Voli košarku i fudbal, a najviše igrice. Živi na sekund od škole. Ima stariju sestru koju mnogo voli. Kad poraste, bit će kuvar. Stefan Marić. Rođen je 25. aprila 2007. Voli da igra tenis. Uspešno svira violinu i osvaja mnoge nagrade. Uvek i nasmejan. Kad poraste, želi da postane violinista. Strahinja Belić. Rođen je 22. novembra 2007. Svi znaju i njegova 3 brata. Nemanju, Bogdana i Nikolu. Strahinja ima kolekciju sakova i leptir mašine. On najviše voli da igra košarku i omiljeni klub mu je Cleveland Cavaliers. Omiljena igrica mu je Fortnite. Kad poraste, želi da postane košarkaš. Dobio je 3 medalje iz kajaka. Vatrena četvorka! Mateo Koko. Rođen je 14. februara 2008. Mateo govori italijanski jer mu je tati Italijanac. Valjda zbog toga i pravi vatreni navijač fudbalskog kluba Juventus. Najviše voli da igra fudbal, a kad poraste želi da postane golman Juventusa. Gala Damjanović. Rođena je 21. februara 2008. Gala trenira jahanje, ples, odbojku i obožava gimnastiku. Omiljeni predmet joj je matematika. Ima divnu, dugu zlatnu kosu kao Zlatokosa. Snimala je reklamu za Imlek i Flikom. Kad poraste, želi da bude glumica i manekenka. Lana Lojević. Rođena je 22. januara 2008. Obožava matematiku, rado ide na takmičenja i osvaja nagrade. Kad god može, radi strojeve i zvezde. Kada poraste, želi da nasledi tatinu firmu. Lana je Gali najbolja drugarica, Gala je Lani najbolja drugarica i one su nerazdvojne. Nemanja Maljković. Rođen je 10. marta 2007.
On je naš prvi fudbalski talenat i kapiten. Najbolji fudbaler 4.3. Kad poraste, želi da postane fudbaler. Nerazdvojen je drug Aljoše, Vuka i Marka. M. A. L. O. Malo. Anja Novaković. Rođena je 21. marta 2007. Na časovima fizičkog uvek igra fudbal i košarku i dobro je u tome. Trenira košarku. Kad poraste, želi da postane košarkašica. Luka Ivanović. Rođen je 18. januara 2007. Ima sestru bliznakinju i još 2 mlađa brata. Najviše voli da igra igrice. Omiljena igrica mu je Roblox. Luka trenira košarku. Kad poraste, želi da postane programer. Mija Filipović. Rođena je 3. marta 2007. Obožava životinje, posebno papagaje. Njen ljubimac je papagaj Kira. U slobodno vreme peva i crta. Kad poraste, želi da bude profesorka engleskog jezika. Ognjen Pivaš. Rođen je 24. avgusta 2007. Svi ga zovu Ogi. Najviše na svetu voli svoju porodicu i kućnog ljubimca. U slobodno vreme se igra sa zecom Charlieom. Kad poraste, želi da postane turistički vodič i da obiđe ceo svet. Aljoša Mrdaković, zovemo ga Šalja. Rođen je 28. marta 2007. Najviši je u odeljenju. Trenira judo i ima puno medalja. Kad poraste, bit će multimilioner. Kristina Tanasijević. Rođena je 24. februara 2008. Kristina trenira balet, klizanje i svira klavir. Kad poraste, bit će balerina i kompozitor. Marko Petrović, zovemo ga Rema. Rođen je 18. avgusta 2007. Kad poraste, želi da bude košarkaš. Tara Bilić. Rođena je 12. marta 2007. godine. Tara ide u muzičku školu i svira violončelo. Kad poraste, želi da predaje čelo u muzičkoj školi. Vuk Marković. Zovemo ga Čelo. Rođen je 29. juna 2007. Trenira košarku i obožava da je igra. Voli da skače i spava. Kad poraste, biće košarkaš. M. Šampioni! Adam Momar. Rođen je 17. maja 2007. godine. On ima najzanimljiviju kovrčavu kosu i divne krupne oči. Njegov tata je iz Egipta. Jedan bi volao da poseti njegovu zemlju. Adam ne voli da žuri, sve radi polako.
Živeć je tako 100 godina najmanje. Fudbal i košarka su mu omiljeni sportovi. Kad poraste, želi da postane taksista. Mina Simić, rođena je 1. maja 2007. godine. Najviše na svijetu voli životinje iz pokusa baka. Mina se bavi biciklizmom i osvaja puno nagrada. Kad poraste, želi da postane veterinar. Matija Popović, rođen je 17. juna 2007. Svi ga iz Milošta zovu Mata. Najbolji je drug i svi se rado sa njim druže. Voli da igra fudbal i košarku. Kad poraste, želi da postane košarkaš. Teodora Stajčić, rođena je 7. septembra 2007. Najviše na svetu voli svoju porodicu, prijatelje i ponije. U slobodno vreme voli da ide sa drugaricama u park. Kad poraste, želi da postane frizerka. Ovo smo mi, 4. 3.